Ovog vikenda u Somboru se po prvi put održava festival Harmonija Gornjeg Podunavlja u organizaciji turističke organizacije grada Sombora, a uz podršku grada Sombora, javnog preduzeća Vojvodina šume i Ministarstva turizma. Organizatori su pripremili bogat kulturno-umetnički program, a na postavljenim štandovima izlagači su izložili svoje proizvode koji su specifični za područje Gornjeg Podunavlja, a sve u cilju da se predstavi samo Gornje Podunavlje i šta sve ono nudi. Opšti cilj manifestacije je promocija Gornjeg Podunavlja i grada Sombora sa svim onim sadržajima koje Gornje Podunavlje podrazumeva. Znači od onih etničkih, socioloških do naravno ekoloških i prirodnjačkih, jer zaista Gornje Podunavlje ima jako veliki značaj i mislim da je potrebno da svi budemo toga svesni, kako sami Somborci, tako i dalje u stvari da širimo priču o tome i da to prepoznaju i turisti i naši gosti. Pored svega toga, organizovane su i radionice za decu, a u ekocentru Karapandža kod Bezdana su organizovane i vožnje katamaranom, vožnje kanuima, šetnje šumom kao i koncerti u šumi. Koliko su ovakve manifestacije važne pokazuje i činjenica da je Harmoniju Gornjeg Podunavlja posetio i pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević. Sa strane pokrajinskog sekretarijata nikad neće izostati podrška ovakvim manifestacijama jer ovo jeste važno i zbog dolaska stranih turista, ali obilazeći ove štandove vidimo da je to važno i zbog očuvanja tradicije ljudi, naroda, nacionalnosti sa ovog kraja i zato ćemo se uvek truditi i da budemo prisutni, ali i da finansijski podržimo ove manifestacije. Manifestaciju je ispred grada Sombora posetila i zamjenica gradonačelnika Ljiljana Tica, koja je izrazila nadu da će ovaj festival zaživeti i postati tradicionalan.